Zagrebački holding predstavlja Zagreb od vugla do vugla. U jednoj od naših najstarijih knjižara započinjemo virtualnu šetnju Zagrebom od vugla do vugla. Još od kraja 19. stoljeća svakog dana vozimo vas u razne kutke našeg grada. Svaki taj kutak ima svoje skrivene tajne, skrivene poglede ispisane proživljenim trenucima koje iznova stvaramo. Jer naša je misija brinuti o vama svaki dan. Brinemo se o našoj vodi te osiguravamo da bude dostupna u svakoj prigodi. Brinemo da naš grad uvijek bude umiven i čist. Za vas stvaramo ugodna mjesta susreta za posebne trenutke i lijepe uspomene. Nastojimo vam osigurati ugodno i zdravo življenje. Zajedno putujemo i stvaramo uspomene. Podupiremo brojna događanja te slavimo i radujemo se s vama. Osiguravamo da grad živi i noću. Pratimo ga na počinak i brinemo o njemu do ponovnog svitanja. Uz vas smo 24 sata dnevno sve dane u godini.